Iako je u mnogim dvoranskim sportskim disciplinama takmičarska sezona u punom jeku, od početka decembra u hali sportova u toku su radovi na postavljanju klimatizacije u ovom jednom od najposećenijih subotičkih sportskih objekata. Završetak radova očekuje se krajem meseca, a ova opsežna investicija biće višestruko korisna ne samo za sportiste, već i za gledaoce koji u velikom broju rado dolaze na tribine ovog objekta. Ovdje što vidimo sa severne strane jesu radovi koji se odvijaju velikim intenzitetom. Videli smo napolje da se vari uveliko, neki dan su postavljeni kanali. Radi se znači o klimatizaciji ventilaciji dela objekta, to treba da napomenemo. Znači radi se o klimatizaciji ventilaciji velike sale i male sale, kao i ovaj dela sa publikom. Ono će svakako omogućiti jednu bolju mikroklimu u toplim letnjim danima za velika takmičenja i omogućit će gradu Subotici da učestvuje i konkuriše za neka veća evropska takmičenja. Najveći deo sredstava za klimatizaciju hale sportova obezbedila je Vlada Republike Srbije, dok je preostali deo finansijske konstrukcije pokrio grad Subotica. Pošto je glavni deo radova priveden kraju, gledaoci brojnih sportskih priredbi koje se održavaju u hali sportova ne treba da brinu za svoju bezbednost i nesmetano mogu da uživaju u priredbama čiji akteri su mnogobrojni subotički sportski klubovi. Kompletan projekat iznosi 20 miliona plus PDV, odnosno 24 miliona zajedno sa PDV-om, a od toga je Vlada Republike Srbije obezbedila 20 miliona i 4 miliona obezbedio grad Subotica. Ovim putem bi se želeo i zahvaliti znači, i Vladi Republike Srbije i gradskoj upravi koja je omogućila i obezbedila ova sredstva. Taj najkritični deo kanala je odrađen na koji se nalazi iznad same znači, gledališta, tako da više ne bi trebalo da bude nikakve opasnosti po naše građane. Međunarodnim turnirom koji uz učešće takmičara iz 11 zemalja organizovan u Novom Sadu, završena je ovogodišnja takmičarska sezona za gimnastičarke u Srbiji. Predstavnice Sokolskog društva Spartak i na zatvaranju sezone bile su veoma uspešne, a posebno se istakla Nina Šabić koja je u konkurenciji 58 najmlađih gimnastičarki osvojila 5. mesto u višeboju dok je u finalu bila 7. U vežbama na parteru ona je zauzela 4. poziciju, na gredi je bila 5. na razboju 6. dok je u preskoku osvojila 5. mesto. U nešto starijoj kategoriji Noemi Vakula bila je 5. u finalu preskoku, a pored nje na ovom nadmetanju učestvovala je i Leila Erceg. Dok naši predstavnici u Evropi beleže zapažene rezultate, kapiteni i treneri fudbalskih ekipa Super lige Srbije izabrali su najbolji tim za tekuću kalendarsku godinu, a laskavi epitet najboljeg domaćeg fudbalera pripoje 22-godišnjem napadaču Plavih golubova Đorđu Ivanoviću, koji je u dosadašnjem toku šampionata postigao 11 efektnih golova i trenutno je najefikasniji fudbaler Spartaka, a na listi najboljih strelaca Super lige nalazi se na 4. mestu. Presrećan sam zbog ovog, malo sam još onako zatečen, u šoku sam što se kaže, ali to su sve zasluge mojih saigrača i naravno stručnog štaba na čelu sa Aleksandrom Veselinovićem, koji me, kako da kažem, promenio skroz i kao igrača sa druge pozicije me prebacio na drugu, tako da njemu želim da se puno zahvalim zbog toga i naravno svoje ekipi želim da se zahvalim, tako da oduševljen sam, presrećan sam, ne znam šta da kažem, jer ovo je za mene sve kao neki san. Utakmica 22. kola prvenstva Superligi između fudbalera Spartak i Novosadske Vojvodine odigraće se u sredu 13. decembra na gradskom stadionu. U ovaj susret, kojim će se i završiti ovogodišnja takmičarska sezona u domaćem šampionatu, Plavi golubovi ulaze rasterećeno, pogotovo posle prošlonedeljnog trijumfa 3:2 u Beogradu protiv Voždovca, pošto su bez obzira na rezultat protiv novosadskih Lala već obezbedili plasman na odličnoj 3. poziciji, a njihov sutrašnji protivnik pred svojim navijačima doživio je težak poraz u 3:0 od pretposlednje plasiranog Javora iz Ivanice. Ako se tome doda i podatak da su u prvenstvenom duelu 7. kola izabranici Aleksandra Veselinovića pre 3 meseca kao gosti deklasirali Vojvodinu sa istorijskih 5:0, sigurno je da Subotičani važe za apsolutnog favorita, pa je i to preporuka više za navijače fudbalskog kluba Spartak da sutra u 15 časova u što većem broju dođu na gradski stadion i da aplauzom isprate plave golubove na zasluženi odmor. Pošto smo razmišljali tako od utakmice do utakmice, nekako sve je brzo prošlo, pa ćemo i do kraja da ostanemo maksimalno skoncentrisani i da odradimo to, pa ćemo da se odmorimo. Nora Bognar, perspektivna takmičarka planinarskog kluba Spartak, osvojila je 1. mesto u žestokoj konkurenciji 18. seniorki u prvom kolu Panonske lige Open 2018. koji je održan u rumunskom gradu Temišvaru. Na ovom nadmetanju nastupili su planinari Srbije, Mađarske i Rumunije, a sljedeće kolo Panonske lige održat će se u januaru naredne godine u Budimpešti, dok će nakon toga u februaru domaćin biti Novi Sad.